Ne zna se šta će i koliko će da rade, ali zna se koliko će da pojedu i popiju. Za zaposlene u zajedničkim institucijama BiH u naredne dvije godine prema planu nabavki za hranu i piće biće izdvojeno 6 miliona maraka. Štednje neće biti, pa će tako na meniju biti sve vrste mesa od teletine preko jagnjetine do ribe. I samo to će koštati preko milion maraka. Potrošeni 20. Nemam riječi. Sramota. Sramota. Dok narod jedva preživljava, oni se razbacuju, troše nemilosrdno, ne vode računa, ni o čemu. Baš i briga kako mi, kako ljudi žive koji imaju male penzije, a ima i koji nemaju nikakve penzije. To sreću nije za komentara sve. To zaista mislim komentara sad smiješno. Da ne kažem šta mislim o tome bolje. Viš da radi, zato sam pobjegao odavno, nisam pobjegao otišao. Osim što će BiH službenici i političari biti siti, dobro će i da popiju. Osim kafe, čaja i soka, na raspolaganju će imati i alkoholna pića. Tako će osim piva i rakije imati i viski, čivas, Jim Beam, vina, žilavka i vranac. Skupo i kvalitetno. I zato će biti potrebno pola miliona maraka. Znam da se troši preko mjere. A ovi koji stvorili ovo sve imaju mizerne penzije. Ja smatram da političari trebaju da imaju, kako da kažem, ista ta, da plaćaju istu hranu i piću kao i sam normalan svijet, jer ja znam da u Banja Luci ima dosta ljudi koji nemaju novaca, novčanih sredstava za dovoljno hrane i za piće i ja mislim da je to, po mom mišljenju, previše što oni rade. 3 miliona dovde, umjesto 6, znači. To jedino bi ja to im dao i to je puno. Ali eto te, duplo skinuti. Sve što ne proizvedu, oni što mogu uzmu i potroše. To njih zanima. Njih zanima samo da troše i da nas muče ove bjednike sirotane. Za plaćanje parkinga predviđeno je 150.000 maraka godišnji. Prema posljednjim dostupnim podacima, u zajedničkim institucijama radi oko 22.000 službenika. Bez obzira što je izvršna vlast u tehničkom mandatu, a ni zakonodavna se ne može pohvaliti rezultatima rada, državne institucije ne prestaju rasipati novac poreskih obveznika u BiH.